Kempes. Moli ga za Sinđilića. Samo da se javi. Pa njih. Ali ekonom. Nema gola. Nema ništa. Loš prijem. Dobar igrač. Gledaju kako i kao sve nešto. Ne da igrač, nego vrate. Strašan. Novo ispada. Pa će se pademo sa svira novci, pa će ti sebi ušivati. Da, bo nemamo više. Evo ga! Bošnjaca. Dugo traje to nameštanje i evo konačno Tasića, nabačena lopta, evo prilike i bila je ovo izgledna šansa za fudbalera sa brojem 2 Marka Jovića. Bošnjaca, Đokić ima loptu, Đokić se malo tu i poigrava sa protivničkim igračima. 14 časova, reći vam nešto kasnije, samo da ispratimo ovu akciju. Evo prilike u Oštar, Tabane 1970 i Timok. Eto, to je raspored ovog prvog kola. Samo da ispratimo još ovu jednu akciju i jedan esterac. Babićem, Đokić hvata zalet i 1-0, vrlo iskusno u levi donji ugao golmana Babića. 1-0 vodi ekipa Jedinstva iz Bošnjaca protiv OFK Sinđelića. Eto to je. Četvrtom minutu utakmice. Pre toga, da kažem i to, evo prilike 1-1. Branković je strelac za ekipu Sinđelića, dakle uključenje u pravom trenutku iz blizine. Ja sada nisam baš najbolje video ko je dodao mladom Brankoviću. Udarac je za ekipu Jedinstva iz Bošnjaca. Milen Stojanović je snažno šutirao, veteran u sastav. Ideme u park. Svi. Bravo, damo! Šanse, evo ga Branković. Čekajte ga pozadi još. A komu dade loptu, nisam vidio? 15-ica, a?